Prethodne sedmice na Staroj planini boravili su paraolimpijci koji su se nadmetali na međunarodnim takmičenjima u IPKAS kategoriji i u Evropa kupu. U okviru takozvane nedelje brzih disciplina, po prvi put u Srbiji održane su trke u spustu i superveleslalomu na prvoj homologiranoj stazi za te discipline na Balkanu. Pored velikog broja učesnika i gostiju iz inostranstva, sredinom sedmice takmičare i organizatore posetio je i Zoran Mićović, predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije. Pitali smo ga koliko je organizovanje jednog ovako velikog takmičenja važno za našu državu i kakve utiske nosi sa Stare planine. Jedno s drugim je stvarno pomešano. Jedno veliko takmičenje u organizaciji Paraolimpijskog komiteta Skijaškog saveza Srbije uz stvarno dobru veliku pomoć skijališta i ovih ljudi i organizatora. Prosto izražavam veliko zadovoljstvo sa jednim uspešnim takmičenjem, evropskim takmičenjem, dok u celoj Evropi nema snega, ovi su ljudi sa malo snega uspjeli da naprave neverovatan podvig i ovo veliko takmičenje je završeno. Svaka čast i čestke svim ljudima koji su ovde proveli dane i noći da naprave stazu koja je funkcionisala odlično. Ovo je dobra promocija jednog relativno mladog ski centra na Staroj planini. Pravo to, ovakva staza, oštra, snažna, dobra, zaštićena, u ovom delu Srbije to niko nije očekivao. Čestke još jedan put, pored Kopaonika, dakle, dobili smo još jedno dobro skijalište koje je spremno za velika međunarodna takmičenja. Nadamo se da će ih u budući biti što više. Pa nam i ovo je stvarno pokazatelj dobar i sigurno će Skijaški savez i Paralimpijski komitet Pandam jedni sa drugim učestvovati na promociji ovoga skijališta i nastavit ćemo sledećeg godina da sarađujemo i da ovde organizujemo i kampove i prvenstva i sve ono što je u našoj moći. Naš proslavljeni paraolimpijac Jugoslav Milošević ovom prilikom obavljao je funkciju direktora takmičenja. Kaže da je ovim trkama ispisana nova stranica u istoriji srpskog skijanja. Moram sa ponosom da priznam da smo prvi put u Srbiji organizovali trku u alpskom skijanju u disciplini spust. Na prvoj homologiranoj stazi za spust na Balkanu na Staroj planini, gde smo i uprkos nedostatku snega, uz, da kažem, nadljudske napore svih ljudi u skijalištu, u radnoj grupi, sudija, svih ljudi koji su učestvovali u organizaciji Skijaškog saveza Paralimpijskog komiteta, uspjeli da vrlo uspešno privedemo kraju i da sa ponosom kažemo da se spust ne vozi više samo u Kitzbühelu, već počinje u Srbiji da se vozi. Samo nekoliko reći o takmičenju, broj takmičara iz kojih zemalja. Pa imamo 26 takmičara iz 8 zemalja. U pitanju je Evropa kup za paraolimpijske skijaše. To je jako ozbiljno takmičenje i njih u čitom svetu ima 50 koji se usuđuju da na taj način voze skije i brže od 100 km na sat uprkos svojim hendikepima i mi smo srećni da smo ovde imali priliku da ugostimo olimpijskog prvaka i viceprvaka iz Sočija. Samo još da kažemo, i prethodnih dana je bilo takmičenje i narednih će biti? Tako je, prethodnih dana smo imali trke nižeg ranga koje se nazivaju IPKAS trke, gde su priliku imali mlađi takmičari, imali su priliku i u jut trkama ovi najmlađi takmičari, imali su čak dve devojčice od 11 godina, jedna iz Poljske, druga iz Hrvatske, da se okušaju u disciplinama vele slalom i slalom, a ove nedelje nas očekuje nedelja takozvanih brzih disciplina, četiri trke spusta i jedna trka super kombinacije. Na stazama Sunčana dolina i Konjarnik, koje su za ovu priliku spojene u jednu celinu od oko 1700 metara, bili smo u prilici da vidimo takmičare iz velikog broja evropskih zemalja, kao i predstavnike Južne Koreje. Po završetku trka najuspešnim takmičarkama, kao i takmičarima podeljenim u tri kategorije, uručene su medalje i priznanja. Takmičenje su organizovali Skijaški savez i Paraolimpijski komitet uz veliku pomoć javnih preduzeća Skijališta Srbije i Stara planina. Skijaška sezona polako se zahuktava, mada od početka takmičari i organizatori nadmetanja imaju dosta problema zbog nedostatka snega. Ipak, po rečima Zorana Jenića, predsjednika ski kluba Midžor Knjaževac, do sada je samo jedno domaće takmičenje moralo da bude otkazano, dok su međunarodna održana po planu. Mi smo kao tim reprezentacije Srbije učestvovali na trkama u Slovačkoj u Vratni i tamo smo imali odlične plasmane.
što za početak sezone dosta obećava. Iskoristili smo priliku ovde da u sklopu nedelje brzih disciplina na Staroj planini sa paraolimpijcima da se družimo i da treniramo. Dobre treninge smo obavili ovde u spustu i Super G-u. Bili su predvozači u slalomu i veleslalomu, a posle završetka trke se i radilo i treniralo. Očekuju nas dosta takmičenja kako kod kuće, tako i u inostranstvu. Ono što bi bilo najznačajnije, to su FIS dečije trke, gde očekujemo da budu pozvani u reprezentaciji veći broj deca iz našeg kluba. To su takmičenja Topolino, to jest prvo Loka u Sloveniji, Topolino u Italiji i Val d'Isère u Francuskoj. Tu je akcenat, mi smo tu bacili akcenat na te trke i da se spremamo pre svega za te trke. Takođe FIST dečije takmičenje na Mokroj Gori i ono što sledi, to je Alpski kup Srbije od Nove Varoši pa do Stare planine preko Koponika i državno prvenstvo. Dosta trka, dosta pomeranja termina, međutim, za sada možemo svi ukupno da budemo zadovoljni jer smo u nekom dobrom trenažnom procesu, što su pokazale trke u Vratni. Nismo stigli da to sve zbog obaveza ovde i vama objavimo, ali uz neku novu narednu vest to ćemo da vas obavestimo. Eto, toliko mogu da vam kažem. Treniramo, radimo svakodnevno, po principu kuća, trening, škola, sad su deca na raspustu, pa će malo i treninzi biti intenzivniji. To je što se tiče kadeta i pionira, što se tiče FIS kategorije, Mihajlo Đorđević ide po svom planu. Mi smo se opredelili da postepeno uđemo u neke bodove koje treba Mihajlo da zasluži svojim radom i na jakim trkama, i Mihajlo je to pokazao. On ima odlične bodove u slalomu, na međunarodnim trkama, vozio je Super G, bodove ima i u vele slalomu, lagano, ono što smo rekli da ova godina nam bude uvodna i kod njega ima dosta otkazivanja trka, ali ispunit će se plan u potpunosti i njegov, već za sada možda kažemo da je njegov ulazak u FIS kategorije uspešan. Normalno treba da se radi, da se trenira, mi to sprovodimo, tako da sve je u najboljem redu. Što se tiče najmlađih kategorija, mi smo planirali kamp za te kategorije i nažalost u prvom delu sezone nije bilo snega, transfer do Jabučkog graništa nas je ograničavao da i uslovio da pomerimo termin održavanja tog kampa. Takođe i kamp Skijaškog saveza Srbije koji će ove godine verovatno na Koponiku se održi, tako da to je za te kategorije neki da kažem mini plan, normalno uz pojačani rad sada u februaru i martu i sa tom decom, produženi vikend i ovaj raspusti. Eto, toliko mogu da vam kažem, uspešna je sezona. U ski klubu Midžor su optimisti, i to s razlogom. Na osnovu ostvarenja mladih smučara iz prethodnih sezona i njihovog napornog rada tokom pripremnog perioda, očekuje se da i ove godine, do kraja sezone, sa mnogobrojnih takmičenja stižu dobre vesti o uspesima knjaževačkih predstavnika. Košarkaši Knjaževca ostvarili su drugu pobedu u nastavku šampionata regionalne lige Istok. U okviru 15. odnosno drugog prolećnog kola lige, Knjaževčani su subotu na svom terenu ubedljivo savladali ekipu Radana iz Lebana 71:50. Knjaževački košarkaši i dalje vode na tabeli, posle 15 mečeva imaju učinak 13-2, a jedini ozbiljni rival ostaje Kuršumlija, koja je u ovom kolu lako savladala Jablanicu 83:60 i zauzima drugu poziciju na tabeli sa pobedom manje u odnosu na naše predstavnike. Narednog vikenda šampionat se nastavlja mečevima 16. kola, a košarkaši Knjaževca ne bi trebalo da imaju većih problema da upišu novi trijumf, pošto se u gostima sastaju sa ekipom Dimitrovgrada, koja spada u red slabijih timova u ligi,
i u prethodnih 15 kola ostvarila je 5 pobjeda, pa trenutno u konkurenciji 14 ekipa zauzima 12. mesto na tabeli. Seniorska selekcija rukometnog kluba Knjaževac neće još neko vreme imati takmičarske obaveze, ali su zato tokom ovih zimskih sedmica i meseci veoma aktivne mlađe selekcije Knjaževačkog kluba. Turnirom u Vlasotincu juče je nastavljena Liga mlađih kategorije u rukometu za ekipe koje čini igrači rođeni 97. i mlađi. Rukometaši Knjaževca odigrali su dva meča. U prvom su savladali ekipu Aleksinca 20:16, dok su u drugom poraženi od Vranja 23:17. I pored polovičnog učinka na ovom turniru, mladi knjaževački rukometaši zadržali su mesto u vrhu tabele. Zajednički sastanak članov upravnih odbora fudbalskih klubova Timočanin i Bučije održan je prošlog četvrtka na gradskom stadionu. Tom prilikom potpisan je sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji dva kluba. Sporazum se prevashodno odnosi na saradnju vezanu za igrački kadar, ali su se predstavnici Timočanin i Bučija saglasili da je u obostranom interesu da se saradnja proširi i na sve ostale segmente vezane za funkcionisanje klubova. Timočanin se priprema za prolećni deo sezone Srpske lige i žestoku borbu za opstanak koja mu predstoji, dok će ekipa Bučije u nastavku šampionata zone Istok pokušati da što pre pobegne iz opasne zone pri dnu tabele i osigura status zonaša i za narednu sezonu. Iz fudbalskog kluba Timočanin stiže i informacija da je zakazana prva prijateljska utakmica u pripremnom periodu. U sredu 10. februara na gradskom stadionu Knjaževcu Timočanin igra kontrolni meč sa ekipom Sinđelića iz Niša. Knjaževac je prethodnog vikenda bio domaćin mini-maxi lige. U subotu i nedelju u hali Kaplar održan je treći po redu turnir na području Timočke krajine. To je tradicionalna liga na nivou Srbije koja se održava svake godine, od prošle godine i na našem regionu, odnosno u Timočkoj krajini, gde okuplja sve klubove iz Timočke krajine koji su se prijavili. Naravno, što je dobro za decu, s obzirom da u zimskom periodu ima problema sa odigravanjem utakmica, sa treningom, sa prostorom gde treba da se trenira, tako da ovo dobro dođe da deca ne prave pauzu 3 do 4 meseca, već da odigraju tu mini-maxi ligu. Iz te mini-maxi lige kasnije dajemo svog prvaka koji učestvuje na republičkom nivou i to deci dođe taman onako što se kaže da iskoriste taj period, da upoznaju futsal, kako se igra, i kasnije da se nadograde na veliki fudbal. A koliko ste zadovoljni kako sve to funkcioniše na području Timočke krajine? Pa zadovoljan sam što se tiče organizacije i svega toga, mada ima problema sa prevozom pojedinih ekipa, nemaština je u svakom gradu, neke ekipe koje nose fudbal u Timočkoj krajini čak nisu ni prijavljene. Nažalost, to je tako. Za to treba se zapitaju ljudi koji vode te klubove, zašto nisu obezbedili sredstva za put i troškove deci za takmičenje i ko kako bude radio, tako će njima da se isplati, odnosno da imaju kadar za prvu ekipu. Da preciziramo, o kom se uzrastu ovde radi, ko učestvuje u mini-maxi ligi? Mini-maxi liga ove godine je od 2004. do 2008. godište, znači svako godište ima svoju ligu. Imamo, do sad je odigrano tri kola, imamo još tri kola, danas je Knjaževac domaćin, 21. 22. je Negotin domaćin i imamo ono završno je u Zajčaru. Koliko je ovde važno šta se postiže po pitanju rezultata, a koliko su neke druge stvari mnogo važnije u prvom planu? Pa znate šta, sve je povezano. I rezultat i naravno edukacija dece, što fudbalska edukacija, i u prvom planu bi trebalo da bude. Međutim, teško je reći detetu igrajte pa šta bude. Rezultat drži tu edukaciju i jedno je s drugim je povezano, tako da ja barem u svom klubu, a i verujem i ostali treneri na nivou Srbije, vežu i rezultat, ali je naravno u prvom redu pedagoški rad i tehnička obuka dece. Kažite nam i nekoliko reći o klubu iz koga vi dolazite. Pa ja sam iz Negotina, OFK Boban, postoji tek 3 godine, imamo oko 120 deteta od 2002. do 2008. godišta. Zadovoljan sam svojim radom, učestvujemo za razliku od nekih klubova koji su mnogo finansijski jači na svim turnirima i ne samo u okviru Timočke krajine. Idemo i na međunarodne turnire u Rumuniju, u Bugarsku, na ove jače turnire u širom Srbije.
imamo dosta dece, kvalitetnu decu i trudimo se da radimo što bolje. Ljudi iz fudbalskog kluba Knjaževac koji su danas domaćini organizatori su prepuni lepih reči za vas. Kako je vaše iskustvo saradnje i sa njima i sa ostalim kolegama iz Timočke krajine? Pa, saradnje je dobra sa svima, naravno kolegi treba da budu dobri prvo drugari, dobri pedagozi da bi sve to funkcionisalo. Mi nemamo nikakvih problema sa Kićom ovde i sa svim ljudima iz Knjaževca, stvarno imamo dobru saradnju. Ne samo oko turnira ove, nego i oko Lige Risa gde oni učestvuju, gde mi učestvujemo. Tako da stvarno želeo bi tako i da se nastavi u budući. Među učesnicima Minimaxi Ligi u Knjaževcu bili su i dečaci iz fudbalskog kluba Mali Bor. Postojimo 3 godine i rado se odazivamo naravno na turnirima ovakvog tipa, kao što je Minimaxi Liga i Fair Play Liga koji se organizuju na teritoriji Timočke krajine, da li je to Negotin, Zaječar ili kao što smo već ovde danas u Knjaževcu. Neverovatno iskustvo kako za nas, tako i za decu, jer smatramo da deca ovim novim turnirima stiču ogromno iskustvo. Neverovatno dobro, naravno, druženje koje ostaje za ceo život i možda je šteta što u zemlji nema toliko mogućnosti financijskih da se veći broj ekipa uključi u ovakve manifestacije i to je možda jedina mana ovih turnira, ali naravno tu nije kriv ni organizator, niti mi kao klubovi, već jednostavno financijska situacija koja diktira sve u ovoj zemlji. Kakva je trenutna situacija u Boru kada je reč o mlađim fudbalskim kategorijama? Kao i svuda u Timočkoj krajini. Znači, borba, neka neizvesnost, uglavnom se sve svodi na dobru volju pojedinaca, nekih koji se zalažu za sport još uvek i koji imaju i osjećaj i potrebu da pomognu ovim mališanima koji su na početku svoje karijere, jer naravno znamo da je opet potrebno ogromna financijska sredstva od prevoza preko opreme do kotizacije za turnire i sve to što vuče jedan savremen sport. Naravno, daleko smo mi od toga u ovoj zemlji, ali kao što i sve funkcioniše pomoću štapa i kanapa, tako i kod nas u gradu. Uglavnom se sve svodi na dobru volju roditelja. A kakva je saradnja sa kolegama koji rade sa mladim fudbalerima u širom Timočke krajine? Odlično, odlično. Saradnje imamo sa svima, kako sa trenerima u Knjaževcu, tako sa trenerima u Negotinu, Kladovu, Zaječaru. Mi se u svakom slučaju non stop smo na vezi, u kontaktu i onda se između sebe dogovaramo, organizujemo za ove turnire, naravno sve da bi deca imala neko takmičenje, jer verovatno ne bi mogli da učestvujemo na nekim turnirima koji iziskuju dalja putovanja, jer je to ogroman trošak kako za klub, tako i za roditelje. Kakvu benefit i dobit očekujete za igrače sa kojima radite od njihovog učešća i u Minimaxi Ligi i u Fairplay Ligi? Šta bi trebalo da bude rezultat po završetku njihovog učešća kad stignu neke malo ozbiljnije fudbalske godine? Da. Mi smo privatna škola fudbala i nama rezultat uopšte nije primaran, ne zavisimo ni od koga, mi imamo neku svoju devizu da nam je najbitnije da su nam deca srećna, nasmijana, da dođu da se druže i da izrastaju prave ljude, vredne ljude, poštene ljude, normalne osobe, znači neko na kog će moći ovaj kraj, a sutra i ova zemlja da bude ponosna. Znači, prevashodni nam je cilj da to budu mladi i zdravi ljudi. To nam je najbitnije. Da li će neko od njih postati fudbaler, to nam je najmanje bitno. Najbitnije, kao što kažem, da postanu dobri ljudi, jer je nevezano, neka postanu oni dobri advokati, sudije, doktori, automehaničari, vodoinstalateri, ali neka budu najbolji u svom poslu i neka svoj posao rade sa ljubavlju i neka uživaju šta god da rade. To je najbitnije. Ovde su sada se druže i tako se vodimo tim. Tokom 2 dana na nadmetanju Hali Kaplar videli smo na delu dečake od 2004. do 2007. godišta iz Negotina, Bora, Zaječara i Knjaževca. Jedna od specifičnosti ovog, kao i svih ostalih fudbalskih takmičenja za uzrast do 12 godina, je da se ne saopštavaju rezultati mečeva, a na konačan plasman utiče i fair play, ponašanje igrača, trenera, navijača. Takmičenje u okviru fair play Lige Timočke krajine biće nastavljeno krajem meseca turnirom u Negotinu.